T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. Dobrodošli, dragi slušatelji, eto Vedran nas je iz druge uspio uključiti u još jedne zvjezoznance i nakon što vas je oprala i rashladila ova ljetna kiša, koja nije neko normalno nevrijeme, nego tipična ljetna oluja, sad ćemo vas mi obasuti ne novom količinom kiše, nego informacija. I to iz svijeta jedne od vrlo poznatih i široko primjenjivih tehnika u astronomiji, a to je spektroskopija. Ali i ostatku znanosti isto tako. Mislim, doćemo i do toga. Eto. Danas smo u dvotrećinskoj većini, dovoljno da možemo mijenjati u emisiji što hoćemo. Premijera. možemo glasati o glavnom uredniku. Jel, eto, Ragi nam je očito zauzet fakultetskim aktivnostima, dolazi kraj akademske godine i sretno mu bilo. Tako da su večera s vama Vedran Vrhovac. Bobok. I Marko Šimac. Pa, hoćemo li krenuti? Pa da, evo danas, kao što je Marko najavio, pričamo o jednoj temi koja se često pojavi, to jest pojmu koji se često pojavi u našim vijestima, to je ono spektroskopija, spektroskopskom analizom, novim podacima iz spektroskopa, spektrografa, spektro ovo, spektro ono. Što je ta spektroskopija? Spektre u James Bondu. Spektre u James Bondu, da. Inače, zanimljivo je to ime spektra. Pa eto, krenemo mi sa tom našom dragom spektroskopijom, koja je i tema današnje emisije. Pa tako sve do jednog unazad nakon 150 godina. Posao astronoma je manje više bilo određivanje položaja nebeskih objekata, predviđanje njihovog kretanja i određivanje njihovih masa. Ono što bi danas nazvali onako nebeskom mehanikom, astrometrijom, znači ljudi su se tada impresionirali parnim strojevima, kako je to sve lijepo uređeni stroj, kako funkcionira, pa su i tako svemir zamišljali i uglavnom su se time i bavili. Pardon. I uglavnom su se prevarili. Da. Fizikalna svojstva nebeskih tijela ih pa uglavnom nije zanimala i nerado su se bavili tim poslom, osim tamo i tu i tamo kojeg znanstvenika, to je astronoma koji je rekao onako sve i svašta, pa tako recimo William Herschel mislio da je sunce užarena kugla na kojoj je ipak dovoljno hladno da žive nekakvi stanovnici, možda nekakav Olimp ili slično. Pa temeljni problem tog doba je što nisu poznavali gorivo ili energiju, odnosno reakciju koja bi mogla davati toliko energiju suncu, pogotovo kad su otprilike vidjeli na temelju fosila koliko je Zemlja u biti jako stara, onda je čak Lord Kelvin zaključio da sunce ne bi moglo toliko dugo sijati čak da je zarađeno od najboljeg engleskog ugljena. Eto. A danas je situacija pak čista suprotnost, astrometrija je postala praktični, gledajući onako trivialan posao, određivanje sastava i fizikalnih svojstava nebeskih tijela je u biti primarni fokus. To što možemo sa Zemlje odrediti sastav nekog tijela udaljenom stotinama, tisućama, milijuna kilometara ili čak svjetlosnih godina, možemo zahvaliti tehnici koja se zove spektroskopija. Sama riječ spektroskopija je kovanica od latinskih riječi spektrum, koja se na naš jezik može najbolje prevesti kao utvara ili ukaz. I skopus, a to je oblik, latinski oblik grčke riječi skopos, koji se koristio kada se htjelo reći onako vidjeti, znači teleskop, vidite daleko, spektroskop, vidite utvaru. Samu kovanicu spektroskopija osmislio je Isaac Newton i on je bio zapravo prvi znanstvenik koji je svoja opažanja o disperziji svjetla kroz staklene prizme opisao u jednoj knjizi koja se zove Optics, inače tad se još u tom, ajmo reći staroengleskom, pisalo, nije pisalo O-P-T-I-C-S, nego O-P-T-I-C-K-S. Zanimljivost. A ona je objavljena 1704. godine.
Newton je oborio dotadašnje uvjerenje kako do razdvajanja svjetlosti u prizmama na dugine boje dolazi zbog nepravilnosti u samom staklu, nekakve mikro, ajmo reći, zrnca, mjehurići, nečistoće ili slično, jer on je uspio izvesti taj pokus u kojem je bijelo sunčevo svjetlo rastavio jednom prizmom na spektar, a potom je taj spektar pustio kroz drugu obrnutu okrenutu prizmu i opet ga sastavio u bijelo svjetlo. Newton nije bio prvi koji je se počeo baviti proučavanjem svojstava svjetla i drugi znanstvenici u 17. stoljeću su također eksperimentirali s prizmama, ali nitko od njih nije bio tako temeljit kao Newton. Na osnovu svog rada sa prizmama, Newton je izveo svoju čestičnu teoriju svjetlosti koja unatoč naknadno uočenim neslaganjima sa stvarnom situacijom ostala važeća čitavo stoljeće upravo zbog njegovog renomea i znači autoriteta. Ono, nije se tada govorilo ono Newton je pogriješio, jer je to bilo kao i danas reći ono Einstein je pogriješio. Ali ono vremeno je njih mučila činjenica da svjetlost, kad bi bila val, bi trebala imati mediju kojim se širi. Njih je mučio kakav bi to bio medij koji ispunjava svemir i kroz koji bi se ta svjetlost širila. I upravo da, to pokušaj dokazivanja etera kad su se sukobili čestična i valna teorija svjetlosti je bio valjda najslavniji propali. Michael Morrisonov onaj test interferometra koji je bio zapravo na kraju 19. stoljeća u biti 250 godina nakon što je Newton objavio 150 godina nakon što je Newton objavio svoju teoriju. Jel njima je trebao neki medij da bi se val širio i zato je bila toliko prihvaćena čestična teorija svjetlosti. Da u spektru bijele svjetlosti postoji nešto više osim pukog niza boja, prvi je zapravo otkrio William Herschel kada je postavio termometre kako bi izmjerio temperaturu raznih dijelova spektra. Naime, kontrolni termometar koji je on ostavio malo podalje od crvenog kraja spektra, umjesto da bude referenca s kojom ću uspoređivati ostale termometre koji su, ne znam, stavljeni na plavu, zelenu, žutu i crvenu boju, on je ponašao se onako čudno. I uskoro je Herschel shvatio kako iza crvenog dijela spektra postoji nevidljivi dio spektra koji je zaslužan za zagrijavanje termometra, to jest za toplinsku energiju. On je taj dio svjetla, taj dio spektra nazvao zapravo infracrvenim i točno je pretpostavio da ga mi ne možemo vidjeti, ali da ga možemo osjetiti kao znači toplinu. Inače, infracrveni, to je znači infra je ispod crvenog, znači to je prefiks iz latinskog. Sljedeći koji je malo više, ajmo reći, čačkao po tim spektrima je Joseph von Fraunhofer, njemački optičar i znanstvenik, a on je početkom 19. stoljeća otkrio i prve informacije u spektru. On je za razbijanje svjetla u spektar koristio prizme od veoma čistog stakla, naime on je bio veoma vrsan optičar i do tada je napravio neke od najboljih leća, čime je onako pomaknuo kvalitetu teleskopa za jedan red veličine, ajmo to tako opisati. I dan danas, recimo, kada vi kupite nekakav kvalitetan teleskop, refraktor, znači s lećama, on je zapravo napravljen prema Fraunhoferovom dizajnu, koji je shvatio da samo staklo koje vi koristite jako utječe na optička svojstva teleskopa, prizmi i ostalih instrumenata. On je, eto, koristeći tu veoma čistu prizmu od kvalitetnog stakla, uspio prvi razlučiti spektralne linije. Naime, u spektru sunčeve svjetlosti otkrio je niz tamnih linija, ukupno ih je prebrojao 574. Neke od tih linija danas se nazivaju po njemu, znači Fraunhoferove linije. Drugi znanstvenici su počeli eksperimentirati sa spektroskopijom proučavajući svjetlosti soli koje su gorjele u plamenu. Recimo, to je ono kada zapalite natri pa on ima jednu specifičnu žutu boju. To je otprilike oko 600 nanometara, ako se ne vara Marko, ili... Da, tu je negdje. To je ta lijepa karakteristična boja natrija. Inače, to spaljivanje u plamenu je često dokaz koje kakvih elementarnih tvari, a danas je to jako rašireno ne toliko u kemiji, makar se koristi za neke jednostavne pokuse, nego u vatrometu. Pa tako, upravo dodavajući razne elemente u vatromet se postižu različite boje. Recimo, stronci i liti će rat crvenu, kalci će rat narančastu, već spomenuti natri će rat žutu, bari zelenu, bakrovi i halidi plavu, pa recimo kali i rubiti ljubičestu i slično. Recimo, željezo može rati zlatnu boju, titani bijelu ili aluminij i berili. Tako da u biti dodavanjem različitih stvari u vašu raketu od vatrometa vi možete postići različite efekte u duljini gorenja i boji. Dobro. Dobro da nisi svih 120 elemenata prevrtio. Drugi znanstvenici... A Franci? Dobro. Znači, eto,
sa svjetlosti soli, krenuli smo kasnije dalje i gledajući, znači usmjerili smo spektroskope prema zvijezdama, a znatan napredak je napravio Charles Wheatstone kada je 1835. otkrio kako se metali mogu identificirati po različitim svjetlim linijama u spektru njihovih iskri. Leo Foucault otkrio je kako isti materijali daju tamne ili svjetle linije u spektru ovisno o njegovoj temperaturi. Naime, ako vi imate nekakvu, ajmo reći, užareni komad željeza, on će davati određenu valnu duljinu, to jest određene spektralne linije, a ako imate recimo nekakvu željeznu prašinu kroz koju prolazi svjetlo, ono će dati zapravo iste znači linije, ali ovaj put će biti tamne, to se zove apsorpcijski spektar ili spektar upijanja. Je li to isti Foucault koji je ono njihalo izmislio? Da, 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 taj Foucault je bio sveznalac, ko Gauss, jako radoznao čovjek. Ovim otkrićem zapravo je počeo istinski razvoj spektroskopije i znanstvenici su sada prvi put zapravo mogli jasno odrediti prema spektru u kojem se nekakvom kemijskom spoju radi i u kakvom je on zapravo stanju. Astronom William Huggins je uz pomoć svoje žene Margaret promatrao spektroskopom zvijezde i pritom otkrio kako se oni u biti sastoje od istih onih elemenata koje pronalazimo i na Zemlji. Par Hugginsa nije stao samo već na tome, već su spektroskopiju iskoristili kako bi odredili brzinu kretanja Siriusa, znači onu brzinu koju mi ne možemo vidjeti, znači mi možemo vidjeti kako recimo zvijezda ide po nebu lijevo, desno, gore, dole, ali ne možemo vidjeti da li ona ide od nas ili prema nama. Oni su to sa spektroskopijom uspjeli. A kasnije su se eto bili toliko ispraksali u toj spektroskopskim promatranjima da su bez problema mogli recimo razdvojiti maglice od galaksija. Naime, oni su tada mislili da svi magličasti objekti su u biti nekakve nerazlučene maglice pune zvijezda. Sve, ono, nije bilo važno da su gledali Andromedinu maglicu, Orionovu maglicu, kao što znamo što su dva potpuno različita objekta, jedna galaksija, drugi je difuzna maglica, no oni su tada u 19. stoljeću mislili kako su to u biti isti objekti, samo je to na različitim udaljenostima. I upravo je takvim jednim otkrićima rođena grana koja se zove spektroskopija i to onakva moderna koja se bavi, znači, proučavanjem fizikalnih svojstava materije u svemiru. I recimo koliko je to spektroskopija unaprijedila astronomiju, postoji jedna zgodna izreka. Fotografija je vrijedna 1000 riječi, tako je to pisao Edward Emerson Barnard, astronom i pionir astrofotografije sa prijelaza iz 19. u 20. stoljeće, a spektar je vrijedan 1000 fotografija, kažu moderni astronomi. Pa, eto. Kako nastaju ti spektrovi, zašto mi imamo te apsorpcijske i emisijske linije? Eto, zato. Ajde, objasni. Dakle, kao što je Vedran rekao, povijesno gledano sve je krenulo od područja vidljive svjetlosti i koja se propuštala kroz prizmu, ali s vremenom kako se razvio instrumentari s kojim mi možemo proučavati, to se proširilo na cijeli elektromagnetski spektar, tako da danas pojam spektroskopije obuhvaća puno više nego što je to inicijalno bilo i nego što je ona spektroskopija koju mi spominjamo ovdje u zvjezdoznancima, makar se referenciramo i na te druge oblike proučavanja, ali najčešće mislimo na ovu našu standardnu spektroskopiju. Pa sama riječ spektar je postala onako više značnica i danas se koristi kada se treba opisati nekakav kontinuum u kojem postoji, ajmo reći, nekakva gradacija, recimo spektar bolesti tog i tog krvožilnog sustava ili spektar autizma ili tako. Znači gdje se pod jedan grupu, recimo, meće više pojmova koji su ipak onako gotovo pa nerazlučivi jedan od drugoga, nego imaju onako finu gradaciju. Odnosno, spektar se često podrazumijeva sa riječu raspon. E. Spektar djelovanja, raspon djelovanja da. I slično. Vidiš ti, Marke. Da, vidiš me kroz staklo ovdje koje nas dijeli. Gledano danas, spektroskopija je analitička grana koja proučava interakciju između elektromagnetskog zračenja i tvari. Dakle, elektromagnetskog zračenja u bilo kojem njegovom obliku. Pri tome se proučava odaziv valne duljine ili frekvencije elektromagnetskog zračenja prilikom interakcije sa tvari. I rezultat od toga je već spomenuti spektar, koji je u biti grafički prikaz odaziva proučavanog svojstva u odnosu na valnu duljinu ili frekvenciju elektromagnetskog zračenja. Uređaje koje možemo koristiti u tim spektroskopskim analizama su spektrometri, spektrofotometri, spektrografi i spektralni analizatori. Na temelju raznih spektroskopskih tehnika možemo steći brojne spoznaje o stanju tvari. Primjerice, ono o čemu ćemo danas više govoriti, to je identifikacija atoma i molekula. Pa recimo, neke metode nam mogu otkriti od kojih funkcionalnih skupina se sastoje molekule, kako je priroda veza u molekuli, koliko imaju kiralnih centara,
kakva im je kristalna struktura, kakva im je elektronska građa i još mnogo toga. Kiralni centri bi bili za slušatelje koji baš ne razumiju kemiju jako dobro. Molekule se mogu ponašati, odnosno mogu imati kiralne centre, a znači to je onaj atom ugljika recimo u organskoj molekuli na koji su vezane četiri različite, da to najgrublje onako rečemo, funkcionalne skupine u točno određenom konfiguraciju prostoru. To bi nešto kiralne poput... molekule su recimo poput vaših ruk. Oboje imaju pet prstiju, obje izgledaju identično, ali ih vi ne možete preklopiti nikako. Tako su i te molekule, one su po kemijskim i praktički fizikalnim svojstvima iste, ali mogu različito djelovati u tijelu. Nešto kao centar simetrije. Da, nazovimo to tako, centar simetrije. Ti smo ono stali, da. Pri tome će različita elektromagnetska, odnosno različita valna duljina iz elektromagnetskog spektra imati različiti učinak. Pa tako, primjerice, ako vi govorimo o infracrvenom dijelu spektra, on će samo izazvati titranja molekula i tu ćete najbolje moći proučavati veze. Pa recimo u infracrvenoj spektroskopiji ili IR analizama, kako mi to volimo zvati u kemiji, vi možete saznati puno više o tome da li je jednostruka, dvostruka veza, kakva je skupina negdje vezana i slično. U vidljivom dijelu spektra, odnosno kako spuštate dublje prema UV dijelu spektra, već ćete početi zadirati u elektronske prelaze i koje kakve elektronska događanja. A dok ako odete u one duboke energije, X zrake, gamma zrake, još dublje, vi možete čak cijepati molekule pa proučavati njihove sastavne dijelove. A ako imate čvrstu tvar, onda na temelju difrakcije iz X zraka možete odrediti točno njezinu kristalnu strukturu. I tako smo saznali kako kristaliziraju mnoge tvari. Eto, vidimo koliko nam je to, recimo, u analitičkoj kemiji, vrlo, odnosno u industriji, vrlo, vrlo korisna metoda. U astronomiji se spektroskopija koristi za proučavanje spektra vrućih tijela, kasnije ćemo objasniti zašto vrućih, pretežno vrućih tijela, te se na temelju toga mogu odrediti njihov kemijski sastav, temperatura, gustoća, masa, udaljenost, luminozitet, relativni pomak na temelju Dopplerovog efekta itd. itd. Vrlo, vrlo, dakle, korisne tehnike. Kada govorimo o spektroskopiji i astronomiji, ne možemo zaobići pojam spektralnih linija i to je biti ono što je Vedran spomenuo, one Fraunhoferove linije i slično. Njihovo otkriće i proučavanje udarilo je temelj suvremene fizike i pomoglo je otkriti čak i nove elemente, a to su heli, tali i ceri. Otkriće da atom vodika emitira spektralne linije točno određenih valnih duljina je bilo isprva vrlo zbunjujuće za znanstvenike, jer su oni cijelo vrijeme razmišljali o nekim kontinuiranim energijama i sad zašto je to tako isprekidano događa kod atoma vodika, njima nije bilo jasno. Neko ko je uspio to odgonetnuti i postaviti u skladu sa tadašnjim razvojem fizike je bio genijalni znanstvenik i Nobelovac Niels Bohr. On je naime na postojeći model atoma primijenio Planckovu kvantnu teoriju. I on je rekao, to nazivamo Bohrovim modelom atoma, on je rekao da se elektroni oko jezgre atoma nalaze u određenim stacionarnim stanjima, na određenim energetskim razinama. I da su tu stabilni, da oni tu niti primaju, niti gube energiju i, zato kažem, stacionarna stanja. I oni mogu iz jedne energetske razine na drugu prijeći za samo točno određenu količinu energije, kvant ili n brojeva kvanta energije, ali ne za bilo koju energiju. Dakle, točno određenu potrebnu za taj prijelaz. Pri tome ne mora biti u susjednom, ono može preskakati u bilo koju od tih energetskih razina, ali samo ako ima tu točno određenu količinu energije. To su oni višekratnici. Da, to su oni višekratnici kvanta energije. A ako imate neku energiju koja je polovična ili manja, vi nećete moći ostvariti taj prijelaz. I pri tome, kad elektron preskoči recimo u neku višu razinu, on će se tamo zadržati jako kratko, otprilike 10 na minus 8 sekunde, i vratit će se nazad. I pritom će emitirati točno onu količinu energije koju je prije toga apsorbirao. To će biti foton točno određene energije, odnosno valne duljine, ili ako govorimo o vidljivom dijelu spektra, boje. To će, te ih energetski prijelazi će biti karakteristični za svaki element i zato će biti on kao otisak prsta. Za svaki element ćete moći točno odrediti na temelju njegovih energetskih prijelaza koliko je energiju nosi foton koji je emitiran ili apsorbiran i na temelju toga odrediti koje je to element. Apsorbirati znači prihvatiti, zarobiti svjetlost, znači ono što će pobuditi
i zato vam se pojavljuju one tamne linije, jer ste vi iz spektra uklonili fotone određene energije, pa vam se pojave tamne linije, a emitirano znači odaslati svjetlost. Znači, to je onaj foton koji ode iz atoma nakon što se on pobudio i to nam onda u onom emisijskom spektru daje onaj drugi dio onih svjetlih linija. Gdje smo li mi to stali? Kaj si se malo izgubio? Pa da, krenuo sam pričati bez materijala i ispričao jedan dio priče koji se sad nadovezuje dalje. Mi sam rekao da je za svaki element poznata njihove energije, ali recimo kod vodika su te energije čak imenovane po otkrivačima, pa tako imamo niz od Balmerovih, Limanovih i Pašenovih spektralnih linija vodika i to je jedno pitanje koje često izruđuje studente na faksu. Objasniti Borov model atoma i te linije i onaj Rydbergov račun, koliko su to u biti energije preskoka i kako ih izračunavamo. Obzirom da su energetska stanja koja elektroni mogu zauzeti oko svakog pojedinog atoma različita, to smo već rekli, bit će točno određena energija koja se može emitirati, odnosno apsorbirati. I to je cijeli ključ ove naše priče. Mi samo moramo znati prepoznati gdje je i mi ćemo znati o kojem elementu riječ. Međutim, ono što smo rekli, atom u svojem osnovnom stanju, elektron u svojem osnovnom stanju neće emitirati niti apsorbirati energiju, bit će sretan tamo do je i zato ga treba na neki način pobuditi. A možemo ga pobuditi ili zračenjem, ili toplinom, ili na neki drugi način. Zbog pobude, ukoliko je energija dovoljna, taj će elektron prijeći na višu energetsku razinu, rekli smo da će se vrlo brzo vratiti natrag i emitirati tu količinu energije koju je primio. I zbog toga spektroskopija u svemiru proučava uglavnom vruća tijela, gdje se atomi nalaze u tim pobuđenim stanjima, te apsorbiraju ili emitiraju svjetlost, dajući nam onda informacije o građi tvari tih objekata. Da, ali poznavajući isto tako, znači svjetlost koja nam dolazi sa vrućeg objekta, mi možemo primijetiti, ajmo to tako nazvati, parazitske apsorpcijske linije, što nam pa govori isto i o sastavu interstellarnog medija, to jest međuzvjezdane tvari. Tako je, energija koja ide može poburiti one atome na koje naleti. Srećom, to je tako rijetko da ipak se velik dio informacije koje dolazi od vrućeg objekta sačuva. Ne izgubi se tako puno, odnosno ne zametnu se te linije u šumi drugih linija. Ono što sam rekao, spektralne linije su točno određene valne duljine, a time i boje ukoliko su u vidljivom dijelu spektra. Primjerice natri daje lijepo bojani par bliskih žutih spektralnih linija koje zovemo D1 i D2 u onom Fraunhoferovom spektru, a koje se nalaze na 588,9950 nanometra i 589,5924 nanometra. Vidite koliko su to u biti bliske linije, te ako nemate dovoljno jak instrument, možda vam se to može učiniti kao da je riječ i o jednoj. Otkriće bliske žute linije, takozvane iz Fraunhoferovog spektra D3 linije, na 587,5618 nanometra se isprva smatralo trećom apsorpcijskom linijom natrija, no ubrzo se otkrilo da ona ne pripada natriju, da nema takvog prelaza kod atoma natrija, nego da u biti pripada jednom do tada posve nepoznatom kemijskom elementu. Obzirom da je ta linija po prvi put otkrivena u spektru Sunca, onda je taj element prozvan Heli po grčkom bogu Sunca. Oni su to otkrili, ako se ne varam, tokom pomračine Sunca kad su proučavali sunčevu koronu. Tako je. Kasnije je taj element potvrđen i na Zemlji, ali upravo zahvaljujući spektroskopiji je otkriven eto ga prvo u svemiru. Astronomima amaterima možda nešto više u životu znače karakteristične linije, recimo O3, to su dvije linije koje se nalaze na 500,7 i 495,9 nanometara, te H-alfa, karakteristična crvena linija iz Balmerove serije spektralnih linija, koja se nalaze otprilike na 656,28 nanometra. Zašto kažem da su im poznatije? Zato postoje određeni filteri koji se koriste u proučavanju neba, koji su specijalizirani upravo za te valne duljine, a mislim da nam može Vedran malo više reći o tim filterima. Pa, gledam da li da sviramo, pa nakon toga ja krenemo filterima pilit, ili da to sad kažem. Ajde, otpili nas sa glazbom. Dobro, eto, Marko je odabrao, znači, ovaj put glazbu. Sve je bolje od tebe. Evo, ja te isključim iz etera dok ovo nije otišlo sve u krkljuš. Pa, evo ide jedna glazbena pauza. Sine, star sam, moje kraljevstvo Vene, potraži novi radio za sebe. Radio student iza 100,5 brda i dolina.
I eto nas nazad u eteru, nakon što smo riješili sve razmirice koje smo imali. Vjerojatno se više nećete prepoznati na našim Facebook profilima. A što nam je to sviralo? Primal Scream, Suicide Sally and Johnny Guitar. Inače, oprostite na produkcijskim smetnjama danas. Očito sam jako zahrđao u ovom prčkanju po mikseti i moram priznat, Ragiju, uzeo si mi posao i znanje. Eto, svašta se dogodi kad čovjek ne prakticira neke stvari. A recimo, to je i sljeđenje materijala, pa sam se zato i ja malo pogubio u jednom trenutku. Da ja ovim filtrima ispričam dok se ti pronalaziš. Ajde, isfiltriraj nas. Pa evo, kao što je Marko rekao, određene spektralne linije u vidljivom dijelu spektra su interesantne astronomima, posebice astronomima amaterima. Pa tako, recimo, imamo cijeli niz filtera koji pokrivaju te spektralne linije, a služe kako bi nam pomogle u poboljšavanju kontrasta slike koju gledamo u teleskopu, posebice kada imamo nekakvo svjetlosno zagađenje. Pa krenimo redom, kraći pregled tih filtera. Prvi, možda najčešće korišteni, a jedan od univerzalnijih, je UHC filter, ili što je kratica od Ultra High Contrast. To je filter koji propušta H-alfu od onih 656 nanometara, O3 linije od 500 nanometara i H-beta spektralnu liniju koja je od 486 nanometara. Kako filter taj mora biti optimiziran za više tih spektralnih linija, njegova propusnost, ona širina pojasa spektra valnih duljina koje on propušta, znači bandwidth, kako bi se to nazvalo, je veća, pa zato se mora postići neki kompromis između tih nekoliko spektralnih linija, tako da on onako poboljšava sliku, ali ne poboljšava toliko značajno sliku. Recimo, još jedan sličan filter koji radi na tu foru je light pollution filter, ali on ima malo drugačiju građu. Naime, on blokira svjetlost, svjetlosno zagađenje koje uzrokuje ona natrijeva rasvjeta, onih 600 nanometara koje je Marko pričao, to su one specifične žute lampe kakve vi danas još uvijek najčešće nalazite u javnoj rasvjeti. Tu u Zagrebu možete vidjeti posebice lijep primjer takve javne rasvjete gdje je, znači, niskotlačna natrijeva rasvjeta, znači na aveniji, na Slavonskoj aveniji, tamo oko Vjesnika, gdje imate one duge lampe. To je taj specifičan žuti sjaj. Onda imamo O3, to je visokokontrastni filter. Ovo O3 je dvostruko ionizirani kisik, o tome će nam Marko malo ispričati. Da, vidim da je dodao cijeli jedan segment u svojim materijalima kako bi moju zabludu riješio. Znači, to je filter za propuštanje uskog dijela spektra oko emisijskih linija, znači dvostruko ioniziranog kisika. On je uskopojasni i propušta valne duljine od 501 do 496 nanometara, znači oko tih desetak nanometara raspona se kreće. On je veoma efikasan u podizanju kontrasta i izdvaja objekte iz pozadinskog svjetlosnog onečišćenja. A može se čak i koristiti kada vi nemate nekakvo značajno svjetlosno onečišćenje, kako biste zapravo povećali kontrast i naglasili strukturu samog promatranog objekta i tako vidjeli još više i bolje. Inače, jedan jako koristan filter, pa ako se bavite amaterskom astronomijom i želite vidjeti bolje dobar dio magleca, ne sve, on je, znači, onako moj preporučeni izbor. Znajte samo da trajite malo veći teleskop za njega. Inače, igrom slučaja, upravo je osjetljivost ljudskog oka u mraku najveća oko tih valnih duljina, znači nekakvih 500 nanometara, tako da taj filter upravo zbog toga jako vizualno dojmljiv, ajmo ga to tako opisati. I onda imamo H-alfu, to je 656 nanometara, to je visokokontrastni filter, isto usko pojasni, no on je češće u primjenu astrofotografije jer ljudsko oko u mraku slabo osjetljivo na te valne duljine, naime zato koristimo onu crvenu lampicu kada promatramo da se ne pokvarimo noćni vid. Ovisno o širini njegove propusnosti, on može biti, ne znam, 10, 20 ili možda čak samo par nanometara širok. To nam govori koliko će nam biti kontrastna slika, tako da se može koristiti u slučaju ovih užih filtera i svjetlosno zagađenih područja, ali čak možete snimati za vrijeme jake mjesečine pa nećete imati nekakvu značajnu degradaciju slike. Inače, za promatranje sunca koristi se i specifičan jedan H-alfa filter, ali umjesto širine od nekoliko nanometara on mora biti širok maksimalno 1 angstrem. Inače, angstrem je dobio, to je mjerna jedinica koja iznosi 0,1 nanometra i dobila je po ime po švedskom fizičaru koji je isto petljao nešto tamo oko tih spektrova
sredinom 19. stoljeća. I da, i najčešće se koristi kod dimenzija atoma, duljina, veza i slično. Da, zapravo češće se u astronomiji koristi angstrem kao mjerna jedinica nego kao nanometar, jer angstrem je onako, bolje se izražavati u metrima za udaljenost nego kilometrima kada je ta jedinica prevelika za neke praktične primjene, barem na ovoj skali, kako da to piše. Eto, zbog velike količine svjetla koja dolazi sa sunca, čak i malo šira propusnost kod takvih filtera, znači ako on više od jedan angstrem je širok, to dovodi do naglog pada kontrasta, jer vam ona sva silna svjetlost koja dolazi smanjuje kontrast i skriva detalje koje vi želite vidjeti. Zato što je ta propusnost filtera uža, idealne su znači 0,7-0,5 angstrema, to je bolji njegov kontrast, ali nažalost i cijena raste proporcionalno, pa su ti filteri jako, jako skupi, onako za jedan mali komadićak stakla čak do 1000 eura i više. Filteri za sunce se često mogu i fino podesiti kako bi zapravo kontrirali Dopplerov efekt. Naime, jedan limb sunca, jedan rub sunca vam se približava, drugi se od vas udaljava i to sad nisu neke velike brzine, ali kada vi promatrate u ovako preciznoj valnoj duljini, to vam već Dopplerov efekt smeta, imate nekakve efekte. A osim toga, kada vam grune nešto na površini sunca, pa imate onu protuberancu koja se širi velikom brzinom od nekoliko stotina kilometara u sekundi po magnetskim silnicama, ona isto ima svoj Dopplerov efekt i ona će vam jednostavno izaći iz te valne duljine na kojoj vam je podešen filter. Tako da, eto, to sve treba naštimati, a tu su naravno i razlike u temperaturi. Ako ste išli gledati možda tranzit Merkura ispred HNK, imali ste priliku možda i promatrati kroz takav jedan filter sunce. I imamo još i H-betu, to je 486 nanometara, ona se koristi za manji broj specifičnih objekata i uglavnom je više primjenjiva u astrofotografiji nego za vizualno promatranje, jer nakon tih valnih duljina već osjetljivost ljudskog oka počinje padati, a iskreno rečeno i H-beta maglice na kojima bi taj filter došao do dobrog izražaja nisu nešto naročito svjetla za vizualno promatranje. Pa eto, to bi bilo to, kratki pregled filtera koji se mogu naći u astronomskom svijetu. Pa eto, ako budete koji puta s nama u prilici promatrati, moćete uživo vidjeti kako rade poneki od tih filtera. A Vedran se odmah našao ovdje u defenzivi kad je spomenuo O3, ali to je jedna česta zabluda koja se pojavljuje kod čak i astronoma amatera, ali uglavnom kod ljudi koji se snalaze s takvim filterima, a nisu upoznati sa detaljima. Ja nešto čak osnovno kužim. Pa ti si sad opet i tu našao prozvan. Najde priče. Ko je tebe spomenuo, Vedrane? Tako se obično označava, linije se označavaju rimskim brojem iza naziva elementa. Pa recimo možemo imati O1, O2 ili O3 spektralne linije kisika. I to često zbunjuje ljude jer smatraju da je O3 recimo trostruko ionizirani vodik. Zašto bi bio tamo O1 inače? Što nije točno. Riječ je o dvostruko ioniziranom kisiku, jer pravilo kaže da neutralno stanje elementa se označava sa rimskim brojem 1. Pa je O1 tako molekularni kisik, pa onda imate jednostruko ionizirani kisik koji je O2, ne O2, onaj sa dvojkom dole koji označava molekulu kisika, nego O sa rimskim brojem 2. Odnosno O sa rimskim brojem 3, da ne bi neko pobrko to sa ozonom, dvostruko ionizirani kisik. I tako je sa svakim elementom. Da? Što sprečava kisik da bude trostruko ionizirani? Svaki put kad vi otrgnete jedan elektron od atoma, znači da imate jedan naboj više u jezgri i da on jače privuče ostatak elektrona. I svaki put vam je trebamo sve više i više energije da bi otrgnuli svaki sljedeći elektron. Teoretski možete natjerati kisik na viša ionizirana stanja, ali to su jako velike energije potrebne za to. Možda negdje i postoji, možda ga negdje i opazimo, ali to već govorimo o dosta velikim energijama. U teoriji je naravno sve moguće. Gdje stalo smo? Da. Tako da primjerice, dvostruko ionizirani kalci ili naš standardni Ca2+, bi u ovom sustavu označavanja bio Ca3. H1 recimo bi bio neionizirani, odnosno molekularni vodik. Te linije, recimo O3, se često kaže da je i zabranjena linija.
Naime, kada mi gledamo svijeta Toma, sve se izražava u nekim vjerojatnostima i tamo nemate sigurnosti i sigurnih položaja. Vi imate samo vjerojatnost da se elektron vaš negdje nalazi i vjerojatnost da uzima nekakvo energetsko stanje. I to je ono što izluđuje znanstvenike u kvantnom svijetu. To je i ono Heisenbergovo načelo neodređenosti, da vi ne možete znati sva svojstva vašeg sustava koji promatrate, nego uvijek imate neku nesigurnost, nekakvu neodređenost. Postoje nekakva standardna pravila koja nam govore o tome gdje bi se trebali elektroni nalaziti, na kakvim energetskim razinama, kakav bi trebao biti otprilike njihov raspored u obzirom na sustav u kakvom ga proučavamo. No međutim, postoje naravno uvijek iznimke i recimo u svemiru se elektroni mogu naći u svojim metastabilnim stanjima. Ako zamislite što kako bi vam prikazali metastabilno stanje, to vam je kao vrh brijega. Sve u atomu, odnosno u prirodi, teži imati najnižu energiju, biti na najnižem energetskom nivou. A ovo metastabilno stanje bi mogli nazvati vrh brijega. Kao da imate malu kuglicu na vrhu brijega. Sad, praktički ako ju krivo pogledate, ona će se skotrljati u neku od nizina. A te nizine predstavljaju energetski najpovoljnija, odnosno povoljnija stanja. Ali zbog toga jer je svemirski medij jako rijedak, recimo govorimo par atoma po centimetru kubnom ili u posebnom obliku, recimo plazma, može se dogoditi da elektron u atomu može zauzeti to metastabilno stanje, postoji vjerojatnost za to, i da jednostavno nema ga što izbaciti iz tog stanja, jer nemate obližnje molekulu koja bi ga trknula ili neki drugi poremećaj koji bi izbacio ga iz te metastabilne ravnoteže. Pa su i ta metastabilna stanja dugotrajnija od uobičajenih elektronskih stanja u molekulama, pa mogu trajati milisekunde, sekunde i čak i duže. A sjetite se da smo ovdje govorili od 10 na minus 8 sekundu kad smo govorili o standardnim prijelazima. I upravo su ta stanja, ova karakteristična stanja koja govorimo, recimo O3, linija O3. Ona su dosta važna u svemiru, pa tako nalazimo ih često. To su recimo zabranjene linije dušika N2 na 654,8 nanometara, sumpora S2 na 671,6 i 673,1 nanometara, kisika O2 na 372,7 nanometara i O3, one dvije linije koje smo rekli, na 495,9 i 500,7 nanometara. To su stanja molekula koje su važne u energetskoj stabilizaciji planetarnih maglica i H2, znači onih maglica sa jednostruko ioniziranim stanjem vodika. Jer očito mogu zauzimati i raspoređivati energiju na drugačiji način nego što bi to bilo recimo u nama poznatijim standardnim uvjetima. Mogućnost opažanja zabranjene linije vodika na 21 cm, pazite vi ovu duljinu, u radiospektru, znači u radioastronomiji. To onih 1410 MHz, ako se ne varam. Da, nam pomaže da otkrijemo ogromne oblake molekularnog vodika kao mjesta rađaonica novih zvijezda. Inače, kada mi pokušavamo komunicirati ili slati poruku u svemir nekakvom vanzemaljskoj civilizaciji, uglavnom se koristi ta valna duljina, to jest frekvencija, jer pretpostavljaju astronomi i ekstra vanzemaljcologi. Da, vjerojatno, znači, vanzemaljske civilizacije osluškuju i promatraju svemir u tom dijelu spektra, jer je to jako značajan, pa onda bi lakše mogli čuti našu poruku. Zajedno sa biologima, astrologima i zoologima. Da. Dobro, ti si gotova. Mogu ja? Slobodno. Pa eto, kako sad proučavati taj spektar i kakav nam instrument treba da bi ga mi uopće dobili, vidjeli, a onda i zabilježili? Pa eto, kako bi promatrali spektar nekog objekta, trebamo napraviti naravno odgovarajući instrument i njegovo ime je spektroskop. Klasični spektroskopi iz druge polovice 19. stoljeća bile su jednostavne građe i imali su ovako nekakve sastavne dijelove. Usku pukotinu kroz koju je ulazila svjetlost, leću koja je kolimirala tu svjetlost u paralelni snop i znači difrakcijsku, i prizmu ili difrakcijsku rešetku kroz koje se ta svjetlost razdvajala onda na one sastavne dijelove, onaj dugin spektar, dugine boje. Promatrač bi gledao taj spektar kroz okular i vršio promatranja, često su to okulari u sebi imali mikrometar kako bi se mogla direktno raditi mjerenja, a spektroskop je znao imati dva ulaza za svjetlost, pa su se ona mogla onako naizmjenično mijenjati.
tako da bi se na tom drugom ulazu koristio nekakav referentni izvor svjetla, recimo svijeća s natrijem, kako bi se eto, onaj mikrometarska podjela skala mogla rektificirati, to jest kalibrirati, i da bi vi mjerenja izvršili precizno i točno. Što volimo dugačke riječi. Da, da. Kako rade prizme i difrakcijske rešetke? Oba ova optička elementa zapravo koriste valnu prirodu svjetla kako bi bijelu svjetlost razdvojili na njene sastavne dijelove. Pod bijelom svjetlosti u ovom slučaju ne mislim isključivo na ono što se zove bijelo svjetlost ili kako ga mi doživljavamo, nego mislim i na, znači, bilo koje svjetlost koje u sebi nema samo jednu boju, znači monokromatsku, nego ne znam, to može biti nekakvo zagušeno, prigušeno crveno svjetlo koje ima u sebi i narančaste i infracrvene i svašta, ili nekakvo jarko plavo svjetlo kojem fali crvene boje, ali ima recimo žute, zelene, plave i slično. Vedran je spomenuo da je Newton rekao čestična priroda svjetlosti, a sada Vedran kaže valna priroda, da, svjetlosti. I Newton i Vedran su u pravu. To je, da, dokazao jedan Francuz, Louis de Broglie, koji je pokazao da, da svjetlost može istovremeno biti i čestica i val. U biti najviše ovisi o načinu detektiranja, kako ćemo detektirati, u kojem njezinom obliku. Kada takva polikromatska svjetlost padne na plohu prizme, ona nastavlja svoj put kroz prizmu, ali zbog različitog indeksa loma pojedinih valnih duljina, svaka od tih valnih duljina prolazi drugačiji put kroz tu prizmu i zapravo dolazi do nekakvog otklona. I na primjeru, recimo, ako slušate Pink Floyd i njihov album Dark Side of the Moon, vi možete vidjeti kako ta prizma razbija svjetlost na onaj spektar dugine boje. Da bi prizma uspješno razbila svjetlost na njene sastavne dijelove, ona mora biti izrađena od stakla sa veoma malom razinom nesavršenosti. Naime, bilo kakvi mjehurići koji su zaostali u staklu prilikom njegovog hlađenja ili nekakve strije, znači naprezanja, poremetit će taj spektar, tako da su te prizme poprilično pipave za napraviti. Još jedno ograničenje kod tih staklenih prizmi je što je rezolucija spektra, znači mogućnost razdvajanja pojedinačnih valnih duljina, ograničena zapravo njihovom veličinom. A što je prizma veća, to je rezolucija njenog spektra veća, ali brzo takve prizme postanu nepraktično teške, velike i, ono što je najveći problem, previše komplicirane za izradu. Vi trebate dobiti jedan lijepi veliki blok stakla bez nesavršenosti. Kako su staklene prizme ograničene rezolucijom na 1/10,000 dio promatranog spektra, astronomi su se dosjetili druge tehnike razbijanja svjetla na sastavne dijelove koristeći ogib svjetla, to jest difrakciju. Difrakcija je pojava koja se događa kada svjetlost prolazi kroz usku pukotinu i nakon prolaska kroz pukotinu svjetlo se dijeli u valne fronte kružne, recimo ona uđe unutra pod paralelnim valnim frontama i onda se pretvori u kružne nakon prolaska. I na mjestima gdje se iz više pukotina brijegovi i dolovi valova poklope i zbroje, znači ili se zbroje, znači minimumi ili maksimumi, vi tu imate, znači, zbrajanje tih valova i zapravo dobijete svjetlu prugu. Tamo gdje se poklopi iz jedne valne fronte minimum i iz druge maksimum, tu vam dolazi do interferencije, to jest poništavanja svjetla, i vi tu imate tamnu prugu. Zato recimo kada pustite svjetlost kroz pukotinu, vi imate onaj uzorak, znači svjetlih i tamnih pruga, linija. Reci Marko, nešto ti je smiješno? Ne, imamo komentar tvoje glazbene pozadine, pa to možemo i nakon emisije. Dobro. Put po kojem se događa taj kut pod kojim se događa taj ogib svjetlosti vezan je uz njenu valnu duljinu, tako da na zaslonu zapravo gdje promatramo taj spektar mi dobijemo onako opet dugine boje, ali ovaj put ne jedan spektar, nego dobijemo, znači, u svaku onu svjetlu prugu. Kada bi imali monokromatsku svjetlu, kod polikromatske svjetlosti mi dobijemo, znači, taj niz spektrova. Inače, to se inače zove, znači, koliko mi tih pruga imamo, to se zove, znači, ogib prvog reda, to je spektar prvog reda, drugog reda, trećeg reda, četvrtog reda i tako. Što je spektar nižeg reda, to je on svjetliji, ali što je, znači, višeg reda, to je on prostorno rašireniji i, znači, veće rezolucije. Inače, kako tu difrakcijsku rešetku doživjeti u stvarnom životu? Pa navečer kada hodate po ulici, imate nekakav jaki izvor svjetla ili lampu ili žarulju doma, ono, velike vataže, dovoljno da okom zaškiljite na taj način da
Onako, spustite pogled prema, to jest glavu prema dole, ali pogled zadržite prema gore da gledate kroz obrve. I ako to usmjerite prema nekakvom jakom točkastom izvoru svjetla, ponekad, ako imate guste obrve, možete vidjeti, znači, onako uzorke duginih boja, onako na kratko da se pojavljuju linije. To vam je u biti difrakcija koja se događa zbog toga što se ponegdje dogodi da je razmak između vaših obrva dovoljno malen da stvori, znači, ogib svjetlosti. Inače, to je dobra fora, eto, za živjeti blagu dozu psihodelije bez ludih gljiva. Blago našem bivšem predsjedniku, on je stalno psihodeličan. Koliko će dobro ta difrakcijska rešetka razdijeliti pojedine valne duljine, ovisi o tome koliko su zapravo uske te pukotine na njoj. I za dobivanje spektra nužna je pukotina širine 10 mikrona ili manje, to jest oko 100 dijela milimetra. U znanstvene svrhe koriste se difrakcijske rešetke sa više od 10.000 pukotina po milimetru. Na možete misliti koliko je to muka precizno napraviti. Ako se ne varam, danas se tehnike iz poluvodičke industrije dosta često primjenjuju upravo u izradi tih difrakcijskih rešetki, znači laserska litografija u UV dijelu spektra. Pa kada već kad smo u stanju atomima pisati imena firmi, onda nas ne iznenađuje i da možemo raditi tako precizne optičke rešetke. Da. I prilikom promatranja spektra na zaslonu možemo birati želimo li promatrati interferencijski uzorak prvog reda koji je svjetliji ili nekog višeg reda koji je tamniji, ali eto veće rezolucije. I još jedan razlog zašto su difrakcijske rešetke danas tako popularne, osim što imaju bolju razlučivost spektra nego prizme, je to što ih je moguće napraviti na različitim podlogama, pa tako imate staklene, silicijske, kvarcne, dijamantne, metalne. Ono, ovisi znači koji dio spektra gledate. Možete ih i napraviti da budu prozirne, neprozirne i lako se znači mogu okrenuti jer su uglavnom lakše i mobilnije nego recimo prizme. Inače, učinkovitost spektrometra se još i mjeri i u jačini razdvajanja pojedinih valnih duljina. To je ono što sam recimo spominjao kod H-alfa filtera za sunce. Pa recimo tako Hubble ima ugrađeni spektrograf koji može znači, na valnoj duljini od 1000 nanometara otprilike razdvojiti detalje 0,17 nanometara, što daje njegovom spektrometru jačinu razdvajanja od 5900. To je jedan ovako broj bez mjerne jedinice, nego generalni broj. Inače, kasnije je ugrađeni jači spektrometar na Hubble, tako da on danas razdvaja do 59000. Inače, je zanimljivo da recimo kvarcno obično staklo ne propušta UV svjetlo, na što smo ih morali paziti u analitičkoj kemiji kod odabira onih malih kivetica u koje ćemo stavljati uzorak, ali to vam isto govori činjenicu da iza vašeg prozorskog stakla doma se možete poprilično skuhati, ali nećete izgorjeti. Da. Jedan od najjačih spektrometara danas u upotrebi je CryRS na Very Large teleskopu, a on je znači cry, ovo je cryogenic, znači kriogeni visokorezolucijski spektrograf koji ima jačinu razdvajanja od 100.000, to jest može razdvojiti valne duljine razmaknute 0,01 nanometar kod svjetla, valne duljine do 1000 nanometara. On je ovako prilagođen više za infracrveni dio spektra gdje se proučava znači molekularna kemija, to jest molekularni sastav nekakvih nebeskih objekata. CryRS je inače dovoljno precizan instrument da pomoću Dopplerovog efekta može otkriti promjene brzine od samo 3 km u sekundi. Znači, zamislite koliko je to onako precizno u odnosu na cijeli iznos brzine svjetlosti. I danas postoji spektroskop s kojima je moguće istovremeno snimiti spektre više diskretnih objekata, a kod spektroskopa s pukotinom to inače nije bilo moguće, jer zapravo sva svjetlost koja vam uđe kroz pukotinu je ujedno i ono što čini vaš spektar. No kako bi se eto dovinuli ovom problemu, astronomi su osmislili spektroskope koje svjetlost ne primaju samo kroz pukotinu, već recimo mogu je dovesti do difrakcijske rešetke optičkim vlaknima, mrežom leća, recimo onako kao na pčelama ili slično, one kompozitne oči, ili recimo imaju nešto što se zove djelitelj slike. Ja nisam našao nekakav jednostavan opis toga i objašnjenje da sam sebi objasnim, pa ćemo to samo tako staviti kao jedan pojam. Mogućnost određivanja spektra istovremeno za više objekata ne samo da je nešto što ubrzava koliko vi objekata možete riješiti u jednoj noći i odrediti njihov spektar, nego znači vi možete bolje modelirati ono što promatrate, jel, recimo jedno optičko vlakno možete usmjeriti da promatra spektar zvijezde, drugo možete usmjeriti da promatra spektar maglice kraj nje,
I vi u biti oduzimanjem spektra maglice od spektra zvijezde možete maknuti onaj, ajmo to nazvati nečistoće, šum iz signala zvijezde, iz njenog spektra i tako dobiti bolji i točniji njen sastav i ujedno znači uvid u njene procese koji se događaju. Inače, danas je moguće na eBayu kupiti difrakcijsku rešetku sa 1000 linija po milimetru koji su onako čisto dovoljni za hubističku uporabu, pa mislim da je reda $5, ja imam doma jednu, nikako da je pretvorim u spektroskop. A ako vam ste baš onako ghetto style raspoloženi, onda možete iskoristiti recimo sprženi DVD. Mora biti sprženi zato da laser izdubi one pukotine u kojima se nalaze podaci. CD, DVD, znači sve jedno. I onda znači njega možete tako postaviti da kroz ono, na svjetlost koja uđe kroz dugu usku pukotinu postavite pod određenim kutem i vi zapravo kada onako gledate malo u stranu možete primijetiti spektar. Imao sam jedan takav doma spektroskop kojeg sam rastavio da bi ubacio ovu difrakcijsku rešetku i dobio nešto kvalitetnije. I uspio sam s njim vidjeti na suncu znači hidrogen alfu liniju, znači H alfu liniju i onako skroz na rubu crnog bijelog spektra, samo nema put vidite nešto debelo crno onako fali. Tako da, eto to je to. Ali inače, nisam siguran samo da li je to bio baš hydrogen alfa, to jest H alfa linija sa sunca, ili je to znači negdje po putu, znači kad je ušlo u zemljinu atmosferu, ta apsorpcijska linija nastala, jer eto, to se očito radi o nekakvom hladnijem materijalu nego onoga koji, s kojeg izvire svjetlo. Inače, ovo je tvoj djelitelj slike za naše slušatelje koji žele dalje istraživati, u biti image slicer. A problem je u tome što vi imate usku pukotinu i vi ne vidite sliku cijelog objekta, nego samo jedan dio. I onda postoje ti posebni uređaje koji se zove image slicer koji doslovno kao iskomadaju sliku na nekoliko oblika kako bi ju na taj način preuredili da svaki dio te slike može doći na pukotinu i dati vam spektralni otisak. Pa da vi možete dobiti spektar cjelokupnog objekta, a ne samo onog uskog dijela koji vi vidite kroz svoju pukotinu. Ja sam svoje rekao za večeras, kao što vidite malo me grlo izdalo. Eto, Vedran će morat namočiti grlo, pa ću mu vrlo nesebično pomoći tome nakon emisije, a mi ćemo se pomalo odjaviti. Sljedeći puta slijede nam vijesti, kao i uvijek, zavirit ćemo što se novo dogodilo u protekla dva tjedna u svijetu astronomije, astrofizike, astronautike i svih srodnih znanosti. Nadamo se da vam večerašnja tema nije bila prestručna, predosadna. Ispravite nas ako smo negdje pogriješili, komentirajte, pitajte, dodatno ćemo pojasniti, a možete i predložiti neku novu temu emisije sada pred kraj ove naše zvjezdonačke sezone prije ljetne pauze. Ako se ne varam, imamo još samo tri emisije do kraja, znači jedne vijesti, drugi dio spektroskopije i još jedne vijesti za odjavu. Odnosno najavu što će se biti preko ljeta zanimljivo. Da. Sve ovo što sam vam, opa, eto ja rasu ovdje papire, sve ovo što sam vam napomenuo da možete raditi preko našeg e-maila zvjezdoznanci@gmail.com ili Facebook stranice Zvjezdoznanci. I bilo bi vrlo zanimljivo kad bi mogli vidjeti koliko mi mašemo rukama dok vam objašnjavamo stvari, onda tu svašta zna letiti po studiju. Da, inače, ako ste došli sad na kraj emisije pa nas niste čuli od početka, ne možete čekati snimku koja će biti sutra ujutro, osim ako ne budu nepredviđenih okolnosti, možete nas u 22 sata poslušati na radio Unidu, znači uniduradio.com ili 97,5 MHz za lokalno dubrovačko područje. Eto, možete još jedan put uživati u zvjezdoznancima i treći put kada će biti snimka. A do idućeg ponedjeljka ovdje iz studija Radio Studenta sa 100,5 MHz pozdravljaju vas vaši zvjezdoznanci Vedran Vrhovac, Bobak i Marko Šimac. Do slušanja. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go.